Da li se sudbina najvećeg sukoba današnjice zapravo kroji daleko od očiju javnosti u ledenim arktičkim vodama i kroz tajne algoritme mobilnih aplikacija za koje većina običnih ljudi nikada nije ni čula? Dok svetski lideri drže vatrene govore iza zatvorenih vrata u Briselu i Moskvi, vodi se tiha, nemilosrdna igra u kojoj jedna pogrešna odluka ili jedan blokirani potpis mogu da promene tok istorije i milijarde dolara preusmere u potpuno drugom pravcu. Ono što se trenutno dešava iza kulisa svetske politike i na samom frontu pokazuje da se karte ponovo mešaju, a pravila igre postaju sve surovija. I tu dolazimo do ključne stvari koja je pre nekoliko dana potpuno paralisala Brisel. Evropska unija je planirala da zada novi, odlučujući udarac Moskvi kroz usvajanje 21. paketa sankcija. Međutim, planovi su se srušili kao kula od karata kada je Grčka odlučila da blokira, povuče kočnicu i jednoglasno donošenje ove odluke. Prema izveštaju uglednog lista Financial Times, zvanična Atina je donela ovu dramatičnu odluku kako bi zaštitila sopstvenu brodarsku industriju, a pre svega interese kompanije Dynagas. Ova kompanija se nalazi u vlasništvu moćnog grčkog brodarskog magnata Yorgosa Prokopiua. O čemu je zapravo problem sa ovim paketom sankcija? Evropska unija je predložila potpunu zabranu transporta ruskog tečnog prirodnog gasa LNG u treće zemlje. Na sastanku održanom u Briselu, grčki ambasador pri Evropskoj uniji otvoreno je upozorio svoje kolege da bi ovakve mere doslovno uništile kompaniju Dynagas. Pogledajmo podatke specijalizovanog pomorskog portala koji nam otkrivaju razmere ovog biznisa. Ovi tankeri ledene klase ARC-7 projektovani su za rad u ekstremno teškim arktičkim uslovima u blizini ruskog postrojenja Yamal LNG. Grčka strana tvrdi da ti brodovi ne mogu da se koriste na drugim tržištima jer su namenski građeni za led. Ako bi se usvojile sankcije u ovom obliku, grčki magnat Prokopiju bio bi primoran da proda ove ultraskupe brodove kompanijama van zapadnog tržišta, što bi nanelo neprocenjivu ekonomsku štetu Atini. Koliko je ovaj biznis profitabilan pokazuje i proračuni Financial Timesa koji se poziva na analitičku kompaniju Kpler. Prema tim podacima, kompanija Dynagas je od početka 2025. godine prevezla preko 10 miliona tona ruskog tečnog prirodnog gasa. U tom poslu je učestvovalo 11 njihovih brodova koji su obavili čak 144 putovanja. Istovremeno, Prokopiju posjeduje i kompaniju Dynacom, koja se bavi prevozom nafte i koja je, prema navodima medija, od trgovine ruskom naftom u protekle 3 godine zaradila najmanje 915 miliona dolara, više nego bilo koja druga grčka brodarska kompanija. Slušajte sad ovo. Ova blokada je izazvala pravu pometnju. Šefica evropske diplomatije Kaja Kallas morala je javno da prizna da države članice još uvijek nemaju jednoglasnu odluku o 21. paketu sankcija. Ona je izjavila da žali zbog toga, ali je naglasila da dogovor je veoma blizu. Zanimljivo je da je Kallas spomenula i takozvani plan B, koji bi se aktivirao ukoliko Atina ostane pri svom čvrstom stavu. Kako prenosi agencija Bloomberg, pozivaju se na neimenovane diplomatske izvore, ambasadori su bili prinuđeni da u posljednjem trenutku pristanu na privremeno rješenje. Dogovoreno je da se gornja granica cene ruske nafte zadrži na nivou od 44,10 dolara po barelu kako bi se kupilo vreme za pregovore. Bez ove hitne odluke cena bi dramatično skočila zbog globalnih potresa na tržištu izazvanih sukobom sa Iranom, što bi Moskvi donelo milijarde dodatnih prihoda. Pritisak raste sa svih strana, a ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je čak i na samitu Ukrajina-Jugoistočna Evropa uputio direktan apel evropskim liderima da hitno podrže ovaj paket sankcija. Ali pazite sad. Dok se koplja lome oko gasa i nafte,
Evropska unija je tiho pokrenula još jedan front digitalni. Doneta je odluka o uvođenju sankcija protiv ruske državne mreže VK, bivši Vkontakte, njene ćerke firme Communication Platform LLC, kao i protiv njihove direktorke Elene Vagudine. Zašto je ovo urađeno baš sada? Evropski zvaničnici tvrde da Rusija koristi nove tehnologije za masovni nadzor i ograničavanje slobode govora. Glavna meta je nova mobilna aplikacija Max, koja dolazi unaprijed instalirana na svim telefonima koji se prodaju u Rusiji. Prema navodima iz Brisela, razvoj ove aplikacije direktno je nadgledala Ruska federalna služba bezbednosti FSB. Cilj je bio da se građanima onemogući pristup bezbednim mrežama poput WhatsAppa i da se kontroliše svaka kritika upućena na račun ruske vojne akcije u Ukrajini. Inače, generalni direktor kompanije VK, Vladimir Kirijenko, nalazi se pod ličnim sankcijama još od marta 2022. godine kompanije Apple i već 2 puta uklanjala njihovu aplikaciju sa svog App Storija. Ove najnovije mere donesene su u okviru posebnog pravnog mehanizma koji je EU formirala nakon smrti ruskog opozicionara Alekseja Navalnog sa ciljem da se kazne svi koji pomažu u represiji nad civilnim društvom u Ruskoj federaciji. Međutim, političke igre u Briselu ne mogu da zaustave surovu realnost na samom terenu. Situacija na frontu je dostigla tačku ključanja. Kako prenose i javljaju novinari lista Kijev Independent, ruske snage su izvele masovan napad balističkim raketama na sam centar Kijeva. Načelnik vojne uprave grada Timur Tkačenko potvrdio je da su se eksplozije čule širom prestonice. Sa druge strane, ukrajinske bespilotne letelice, kako tvrde, su izvele žestok kontranapad tokom noći. Prema izvještajima ruskih telegram kanala, meta je bila ruska strateška vojna vazduhoplovna baza u Saratovskoj oblasti. I dok se vode ove borbe, Narodna banka Ukrajine predložila je nove mere kojima želi da spreči Rusiju da koristi moderne finansijske instrumente poput kriptovaluta za zaobilaženje sankcija. Međutim, unutar samog ukrajinskog sistema, kako se navodi, osjeća se ogromna tenzija. Pukovnik Pavlo Jelzarov podnio je ostavku, uputivši dramatično upozorenje da će kadrovske smjene u vojsci dovesti do još većeg broja civilnih žrtava i razaranja uslijed ruskih raketnih udara. Istovremeno, u Kijevu se odvija ozbiljna rekonstrukcija vlasti. Prema medijskim navodima, predsjednik parlamenta Ruslan Stefančuk zvanično je podnio kandidaturu Serhija Koreckog za novog premijera države. Ministru unutrašnjih poslova Ihoru Klimenku ponuđeno je mjesto ministra odbrane. Govorilo se i o imenovanju Vitalija Kima, što je prema rečima jednog zvaničnika doneto u posljednjem trenutku i potpuno iznenadilo njegov sopstveni tim. Čak se i međunarodne sportske organizacije poput Međunarodne rukometne federacije suočavaju sa ovim geopolitičkim vihorom. Oni su u svom saopštenju izrazili nadu da će se stvoriti uslov za povratak ruskih sportista na međunarodnu scenu, što pokazuje koliko duboko ovaj sukob prožima svaki segment društva. A stigla je i šokantna poruka iz Amerike i promjena ruske taktike. Tu dolazimo do najopasnijeg dela ove priče, koji prijeti da ceo sukob otme kontroli. Iz Sjedinjenih Američkih Država stigla je izjava koja je šokirala bezbednosne krugove. Boris Pincus, uticajni republikanac iz New Yorka i blizak saradnik Donalda Trumpa, javno je pozvao ukrajinsku vojsku da izvede direktne napade na sam centar Moskve i Sankt Peterburga. Pincus je doslovno izjavio da ukrajinske snage treba da gađaju čuveni Moskovski Arbat i Nevski prospekt u Sankt Peterburgu, naglasivši da pritom uopšte ne treba voditi računa o civilnim žrtvama. Prosto neverovatno. Dalje, prema njegovim rečima, tek onda kada obični ruski građani osjete rat na svojoj koži, shvatit će ozbiljnost situacije. Ove reči su u Moskvi shvaćene kao direktna prijetnja i poziv na terorizam. Reakcija ruske strane bila je brza i oštra. Penzionisani general ruske spoljne obaveštene službe Leonid Rešetnjikov izjavio je
da je rusko rukovodstvo već donijelo odluku o značajnom pooštravanju vojnih dejstava. Kako tvrdi Rešetnikov, Rusija je predugo računala na mogućnost političkog dogovora sa Zapadom, međutim, pozivajući se na nedavne izjave šefa diplomatije Sergeja Lavrova, postalo je kristalno jasno da druga strana ne želi mir. Zbog toga su ruski udari postali sistematični i više ne predstavljaju samo pojedinačne odgovore na ukrajinske akcije. Mete su sada stalno u Kijevu, Zaporožju, Dnjepropetrovsku i, što je najvažnije, na Crnomorskoj obali. Ali ovdje priča dobija još jedan obrt. Dok general Rešetnikov tvrdi da su napadi na Odesu deo strategije da se spreči izolacija Krima, poznati vojni analitičar i kapetan prve klase u rezervi Sergej Gorbačov nudi znatno uzdržaniju i hladniju analizu. Gorbačov smatra da trenutni udari na lučku infrastrukturu u Odesi još uvijek ne znače početak operacije kojom bi se Ukrajina potpuno odsekla od Crnog mora. Prema njegovom mišljenju, ovo je samo taktički signal Kijevu i njegovim saveznicima. Gorbačov je također odbacio tvrdnje zapadnih medija da se ruska crnomorska flota u panici povukla u Novorosijsk. On objašnjava da se radi o planiranom manevarskom raspoređivanju snaga u više različitih baza, što je standardna procedura u ratnim uslovima. Ipak, on upozorava na jednu ključnu činjenicu. Bez potpunog, kaže, prekida ukrajinskog pristupa moru, ne može doći do suštinske promjene na frontu. Ukrajina i dalje preko morskih puteva nesmetano prima ogromne količine zapadnog naoružanja, opreme i logistike, tvrdi. Da je situacija krajnje ozbiljna i da Rusija ne blefira potvrđuje izjava pomoćnika ruskog predsjednika Nikolaja Patruševa. On je u intervju za državnu agenciju RIA Novosti poslao kratku, ali zastrašujuću poruku. Naše pomorske strateške nuklearne snage održavaju stanje pune borbene gotovosti. Dakle, dragi gledalci, svet se nalazi na istorijskoj raskrsnici gdje se interesi krupnog kapitala poput grčkih brodara prepliću sa najmodernijim tehnologijama nadzora i prijetnjama nuklearnim arsenalom. Svaki potez na ovoj globalnoj šahovskoj tabli može biti presudan. Dragi gledalci, kako uopšte ostati normalan u svetu koji se pred našim očima ponaša potpuno šizofreno? Sa jedne strane, naš svakodnevni krug. Idemo na posao, brinemo o tome da li je kafa poskupela, planiramo gdje ćemo na odmor, nerviramo se zbog gužve u saobraćaju ili lošeg vremena, a sa druge strane dok scrollujemo telefonom u prevozu između smešnog videa i recepta za večeru, lagano pročitamo vest da su strateške nuklearne snage u stanju pune borbene gotovosti. I šta uradimo? Samo scrollujemo dalje. Mozak nam se adaptirao na stalno vanredno stanje. Da bismo preživjeli i ostali funkcionalni, morali smo da razvijemo neku vrstu emocionalnog sklopa, jer kada bismo svaku od ovih vesti pustili duboko u sebe, jednostavno bismo se paralisali od straha. I dok se običnim ljudima širom Evrope savjetuje da štede energiju, stežu kaiš i solidarišu se sa žrtvama sukoba, iza zatvornih vrata u Briselu jedan jedini čovjek, grčki milijarder sa flotom od 27 tankera, uspeva da blokira odluku 27 država jer ne želi da izgubi profit. To je otrežnjujuće. To nam pokazuje da se na onom najvišem nivou svet ne pokreće ideologijama, pravdom ili empatijom, već hladnim, matematičkim proračunom i interesom krupnog kapitala. Za njih smo mi, obični ljudi, često samo statistika ili demografski podatak na nekom ekranu. I to saznanje boli, izaziva bes, ali i osjećaj nemoći. Kako da vas ova lavina ne zatrpa? Najveća zamka modernog doba je verovanje da moramo imati mišljenje o svemu i da moramo nositi teret celog sveta na svojim ramenima. Istina je da ne možemo da utječemo na to šta će odlučiti grčki brodari, šta će uraditi generali u Odesi, niti šta će izjaviti političari u Njorku, ali evo šta možemo. Filtrirajte buku. Nije vam potrebno da znate za svaku ispaljenu raketu i svaku političku provokaciju u realnom vremenu. Svet se neće srušiti ako ugasite vesti na 2 dana. Fokusirajte se na lokalno. Vaša porodica, vaši prijatelji, vaš posao i vaša zajednica, to je mikrosvet u kojem vaša akcija zapravo ima 100% utjecaja. Tu se gradi stvarna sigurnost.
prihvatite neizvesnost. Istorija nikada nije bila mirna rijeka. Svaka generacija pre nas imala je svoju verziju kraja sveta. Preživjeli su oni koji su se prilagođavali, a ne oni koji su paničili. Nakon svega ovoga želim da vas pitam nešto sasvim lično, van svih političkih tabora. Kako se vi nosite sa ovom količinom loših vesti svakoga dana? Uspevate li da pronađete svoj mir i gdje je ta granica gdje za vas prestaje zdrava informisanost, a počinje čista anksioznost? Hvala na pažnji i svako dobro ljudi.